U području Odese na teritoriji aerodroma Školjni napadnuta su dva hangara sa naoružanjem i vojnom opremom ukrajinske vojske, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Oboren je ukrajinski helikopter Mi-8 u Harkovskoj oblasti. Ruske trupe su likvidirale više od 50 ukrajinskih vojnika u pravcu Kupjanska. Oružane snage Rusije su likvidirale oko 40 ukrajinskih vojnika i uništile artiljerijski sistem M-7. 777 na Južnodonjeckom i Zaporoškom pravcu. Ruske trupe su likvidirale više od 300 ukrajinskih vojnika u pravcu Donjecka. Likvidirano je više od 90 ukrajinskih vojnika i uništena jedna samohodna haubica u pravcu Krasnog Limana. Oružane snage Ruske federacije uništile su skladište goriva za vojnu tehniku 102. brigade teritorijalne odbrane u Zaporoškoj oblasti, kaže general Igor Konašenkov. We'll be right back.